Prema podacima koje je iznela dr. Bogdanka Prčić-Knežević, načelnik odeljenja transfuziologije opšte bolnice Subotica, u toku prošle godine u svetu je dato 92 miliona jedinica krvi. Ona je istakla poražavajuću činjenicu da je u tome učestvovalo svega 62 zemlje, kao i da je polovina krvi data u visoko razvijenim zemljama, u kojima živi svega 15% stanovništva. Ovakve podatke ona ocenjuje kao neravnomerne. Slična jedna ravnomernost postoji i u potrošnji krvi u nerazvijenim zemljama. Najviše krvi se troši u slučajevima porođaja, jer jednostavno nemaju dobro praćenje trudnoće i dolaze u takve situacije, niti imaju dobre uslove za porođaje, tako da većina krvi se u nerazvijenim zemljama potroši za porodilje i za anemičnu decu. U visoko razvijenom svetu najveća količina krvi se potroši za transplantacije, potroši se za operacije na srcu, to su veliki potrošači krvi, zatim na potpornu terapiju kod malignih bolesti koje su takođe u zamahu velikom u razvijenom svetu. Opštoj bolnici u Subotici godišnje potrebno je od 3 do 4 hiljade litara krvi. Svake godine broj davalaca raste od 10% do 15%. Nestašica nema, ali se mogu desiti izuzeci kada je u pitanju određena krvna grupa. Ukoliko se ukaže potreba, odeljenje transfuziologije, krv šalje i osiguranicima u Beograd, koji, kako je rekla Knežević, pati od hronične nestašice krvi. Povodom obeležavanja Svetskog dana davalaštva krvi, akciji koja se održava po šesti put u subotu 15. juna na Velikoj terasi, pridružuje se i preventivni centar Doma zdravlja, čiji će lekari obaviti pregled nivoa holesterola i šećera u krvi. Besplatan prevoz za dobrovoljne davaoce krvi uz prikaz legitimacije omogućio je Subotica Trans. Krv se može dati u periodu od 8 do 11 časova, nakon čega će biti organizovan i ručak za dobrovoljne davaoce.